Hvala Nina. Nastavljamo priču o prosvetnim radnicima. Ministarka Anđela Jakšić Stojanović poručila je da će zaposleni u prosveti dobiti veće plate kada ih dobiju i ostali građani Crne Gore na osnovu programa Evropa Sad 2, krajem 24. ili početkom 25. Ona tvrdi da vlada Crne Gore nije prekršila granski kolektivni ugovor za prosvetu koji je u decembru 22. predviđen, odnosno kojim je predviđen rast koeficijenata tokom 3 godine od 2023. do 2025. Hoće li biti najavljenog štrajka prosvjetnih radnika? O tome razgovaramo sa predsjednikom sindikata prosvjete, gospodin Radomir Božović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, juče smo čuli šta kaže resorna ministarka. Šta vi kažete? Šta sad? Pa, evo, jedan komentar, ako dozvolite, na ovu izjavu gospođe ministarke od juče, da će prosvetni radnici dobiti uvećanje zarada kada i svi, to je s programom Evropa Sad 2. I mi to pozdravljamo odlično i to su obećanja političke grupacije PES kojoj ona pripada iz predizborne kampanje, da će biti program Evropa Sad 2 i da ćemo svi doživiti blagostanja čak od 1. januara 24. Evo, poštovana ministarko, da vas podsjetim, taj rok je već prolongiran za godinu dana. To s jedne strane mi se radujemo da to bude što prije i da budemo precizni, rečeno je za plate 12 mjeseci odstupanja na... Odlično, da budemo u redu, ali pričalo se isto o programu Evropa Sad 2 od 1. januara 24. i tako dalje i tako dalje. A s druge strane, ministarka kaže da nije prekršen granski kolektivni ugovor. Da, ona kaže da nije, evo da kažemo, član 22 granskog kolektivnog kaže zavisno od makroekonomskih parametara ili limita potrošnje koji budu utvrđeni za 23. i 24. saglasno zakonu o budžetu i fiskalnoj odgovornosti, složenosti poslova koji su u tabelama od A do E, dodatno će se razmotriti o čemu će se donijeti dodatni sporazum ugovorenih strana do kraja fiskalne 23. 24. Dakle, u tom granskom kolektivnom nije obećano povećanje od 10%, kako se interpretira da mi kršimo, već se kaže da će se koeficijenti dodatno razmotriti u zavisnosti od navedenog, navela je Jakšić Stojanović. Odlično, baš fino što ste to pročitali, baš tako piše u granskom kolektivnom ugovoru na kraju tog člana 22. Ali član 22, da kažem prosvetnim radnicima, počinje tako što smo mi definisali sve koeficijente i dogovorili i potpisali od 1. januara 23. 20%, od 1. januara 24. i od 1. januara 25. I u našim tabelama sve to stoji. I to je jedna prelazna odredba na kraju ovog člana koji kaže da se ti koeficijenti mogu dodatno razmotriti i da će se o tome potpisati poseban sporazum. Niti nas je ko zvao da ih dodatno razmatramo, niti nas je ko zvao da potpisuje dodatni sporazum. Te prema tome niko nije imao problem sa tim tabelama koje su već tamo izdefinisane i potpisane i dogovorene. I ja ne vidim razlog zašto bi to neko mijenjao tek tako jednostrano. Na kraju krajeva može jednostrano da se prekrši, ali za to postoje i druge neke metode da vidimo i dokažemo koje u pravu. Te prema tome ministarka baš i ne govori sve onako kako piše u granskom kolektivnom ugovoru. Ona tu čupa ponešto. Dakle, ili nas ministarka pozvala, evo da kažem svima, ministarka nas nije pozvala da mi to dodatno razmatramo. Da kažem i ovo da ministarka... Mislili ste vi uopšte? Jesmo, sreli smo se jednom, iako te recimo objave nema na Facebook stranici ministarstva. Strateški partner koga je ona baš najavljivala ovdje kod vas sa ovog mjesta nije našao malo prostora, 3-4 retka i jedna fotografija da se nađe na njihovoj Facebook stranici kao da se strateški partner krije. Jesmo, jednom smo se sreli i ministarka rekla ne znam ništa o tome, javit ću vam narednih dana. Ministarka je otprilike saznala kad i mi, ponedeljak je bio prije 10 dana na samoj sjednici vlade, da je budžet skrojen takav kakav jeste. Te prema tome ministarka treba da vidi kakvu podršku ima od premijera, kakvu podršku ima od ministra financija. Kad smo štrajk upozorenja organizovali 4. septembra ove godine, mi smo taj štrajk uputili premijeru i ministru financija i rekli morate da podržite ministra prosvete. Ali vi tada niste bili konkretni upravo da budemo... Da se ne vraćamo na to. Mi smo bili izuzetno konkretni tada i jasno rekli šta tražimo i rekli da nam je obrazovni sistem u velikom problemu i da traži hitne reforme. Tada ste rekli da nisu ni financije prioritet, koliko da se
status prosvjetnog radnika poboljša. I status prosvjetnog radnika i politizacije, reformu obrazovanju i minimum procesa rada tokom trajanja štrajka i nedostatak kadrova i stotinu stvari smo naveli. Dakle, tada nam plate, odnosno ekonomska situacija nije bila prioritet. Dakle, pokazujemo u sindikatu da smo društveno odgovorni, da nismo samo kao papagaji plate. Kolika je danas prosječna plata? Prosječna plata je manja od 800 eura u prosvjeti. Pa oko 800 eura, da li je 1 euro ispod ili negdje tu oko 800 eura. Za koliko je to godina staža? Koliko ima To je prosječna plata u prosvjeti. Ima nas tamo i sa 40 godina staža, ima nas i sa 2 godine staža. Koliko ima neko koje je sad počeo da radi? Pa neko koje je sad počeo da radi ima oko 700 eura. Ona i sa 40 godina staža ima oko 900 eura. Tu kad uračunamo i nenastavno osoblje, pomoćne radnike koji imaju 450 do 500 eura, a onda se izvede ta računica od oko 800 eura. Međutim, moram da kažem da smo mi ispod prosjeka na nivou države, trenutno. Jedino smo bili iznad prosjeka na nivou države od 1. januara ove godine pa negdje do 1. septembra. Tih 8-9 mjeseci, umeđu vremenu su i ostale plate rasle i opet nas je prosjek na nivou države prestigo. Da kažem da su u naš prosjek uključeni plate univerzitetskih profesora, koje su značajno veće. Kad bi njih izuzeli, a oni, njima se plate ne obračunavaju po našem granskom, nego po posebnom zakonu, onda bi naš prosjek bio 780 eura. Dakle, nema manje plate od 700 eura. Pa, kod nastavnog osoblja nema. Nema manje plate od 700 eura kod nastavnog osoblja. Pazite, mi smo dobili koeficijent prošle godine uvećan za 20%. Pa je bila Evropa sad 1 i nama su plate u ove dvije godine porasle za nekih 45%. Međutim, svjedoci smo i da je inflacija otišla žestoko, da ne navodim sad primjere koliko svima nama. Tako je. Dakle, to nam je praktično devalvirano. I mi prošle godine nismo ovaj granski potpisali da bi nam ga sad neko onako pogazio brutalno i da bi rekao puj pike, ovo više ne važi, eto, vi ste, kao što nam reče premijer, vas su prevarili. Zamislite kakva retorika da nas je vlada prevarila i to koga je prevarila? Prevarila svoje prosvetne radnike. Pa kakvu poruku mi šaljemo onda građanima Crne Gore? Ovo je zemlja prevaranata. Šta da kažem ja mladom naraštaju u ovom trenutku da im kažem ne, ovo je zemlja obećana, ovo je idealna zemlja, ovo je zemlja gdje vlada pošteno nastupa u svim pregovorima, gdje ima iskrene namjere da nam pomogne, a ono, kaže, vas su prevarili prošle godine. Ja prosto ne mogu da vjerujem kakav je to narativ. Ali samo da se vratim još jednu rečenicu ovom granskom. Mi ne tražimo ništa novo. Mi ne tražimo nešto što nam je neko obećao ili onako u naznakama nagovijestio. Mi tražimo ono što je potpisano. I zato mi nismo ni tražili u onom štrajku upozorenja i pričali na prvom mjestu o ekonomiji, odnosno o platama, jer smo znali da to uvećanje nam ide od 1. januara 2020. Niste dovodili u pitanje, ali kad se kaže ovdje dodatno će se razmotriti i dodatni sporazum donijeti. Niti smo dodatno razmotrili, niti nam iko pomenuo bilo kako sporazum. Da li je ovaj dio možda taj koji može da kaže vlada, nije ovo bila konačna odluka? To kad smo prošle godine potpisivali. Prvo od ministra financija... Jeste li vi to tada dovodili u pitanje? Evo ako dozvolite, tada nam je rečeno, ajte da se ne zakucavamo u 10%. Možda bude ekonomska situacija bolja, pa mi možda budemo mogli da vam damo i više. Ako zapišemo 10%... Oni su vam tada rekli da može biti i više. A s druge strane su nam oni rekli, može da bude i godina kao što je godina korone. Morate imati obzira možda i prema nama, pa eventualni u nekim pregovorima. Znači, oni su dovodili opet da može biti da se nešto desi pa da neće biti. Može, tako je, može da se desi. Ali pazite, dodatno će se razmotriti koeficijenti koji već tamo stoje i o čemu će se potpisati poseban sporazum. Prvo, granski kolektivni ugovor ne može nikakvim sporazumom da se derogira ili stavi van strane, isključivo njegovim izmjenama. A što niste vi tada nekako to jasno definisali da imate sigurnih, ne znam. Pa meni se čini da je ovo jasno i da ne može biti jasnije, ali eto koliko hoće da... Nije, ali ako su i oni rekli, ako se desi nešto, može, ako ne, bit će više. Ja opet ponavljam, tu piše da će se dodatno razmotriti. Mi to nismo dodatno razmatrali ni sa kim. Druga stvar, potpisat će se poseban sporazum. Niti nam je ko ponudio poseban sporazum, niti smo ga potpisivali. Te prema tome sporazuma nema, što znači da ostaje da važi ovaj granski kolektivni ugovor. Šta ćete vi sad?
Pa za početak, evo smo krenuli jednu, da kažem, diplomatsku ofanzivu. Obratili smo se svim poslaničkim klubovima sa namjerom, sa željom da nas prime, da razgovaramo s njima, da im samo kažemo da se ovdje krši pravo i pravda. Da ako mi hoćemo u Evropsku uniju i puni smo priča o poglavlju 23-24, ovo je par excellence primjer kako se krši nečije pravo i kako se zloupotrebljava. Zar je ovo primjer s kojim mi treba da idemo u Evropu i da kažemo tim evropskim zemljama, super, prekršili smo granski kolektivni ugovor, rang zakona, ali evo, hoćemo da dođemo kod vas, znate, poglavlje 23-24 smo ispunili, super, idemo dalje. Ne može to tako, dakle, da iskrenemo pažnju na to. Pod broj 2 obratit ćemo se i diplomatskim predstavništvima. Već smo se obratili ETUCE u Evropskoj konfederaciji sindikata obrazovanja, jednoj vrlo uticajnoj organizaciji u Evropskoj uniji. Tražimo od njih također podršku i zaštitu. To je s jedne strane. S druge strane, iduće sedmice, najvjerojatnije u srijedu, organizujemo jedan protest ispred Skupštine. Pozvali smo sve i pozivat ćemo i dalje sve prosvetne radnike iz Crne Gore, bez obzira da li bili članovi sindikata ili ne bili članovi sindikata prosvete. Pa još nismo tačno i precizno odredili, ali najvjerojatnije sljedeća sedmica i srijeda. Srijeda sljedeće sedmice, jedan protest da eto, građanskim metodama, demokratskim i legitimnim izrazimo naš stav i naše nezadovoljstvo, našu ogorčenost na ovo. Mi ovo doživljavamo kao prevaru, mi ovo doživljavamo kao zavlačenje ruke u džepove. Moram da vam kažem, prošli ministar, kad smo vodili pregovore, pa su zakočili, bili od strane Ministarstva financija, jednom je izjavio, ja ću da podnesem ostavku ukoliko ne bude ovo što smo mi dogovorili sa sindikatom. A naša ministarka kaže, ja ću da se borim da vama smanjim ono što ste vi, uzmem ono što ste vi dogovorili prošle godine. Prosto, takva nam je situacija, ali to u Crnoj Gori može sve da se desi. Može i ovo da se desi. Ukoliko ni tada ne bude rezultata. Šta, dobro, protest sljedeće sedmice, to je maltene kraj prvog polugodišta. Neko će završiti u srijedu, neko u četvrtak, zavisno od škole ko je šta odradio, koju radnu subotu. Dakle, kako ćete vi u drugo polugodište u slučaju da vlada ostane pri ovom stavu, da nije prekršen granski kolektivni kako se interpretira, već da će se koeficijenti dodatno razmotriti u zavisnosti od navedenog. Šta ćete vi? Pa, desili se da se budžet usvoji ovakav kakav je predložen i da sve ovo što sam vam naveo ne da rezultate. Mi ćemo da predložemo prosvetnim radnicima da drugo polugodište počnemo jednim štrajkom, generalnim štrajkom. Da nema nastave. Pa, šta vama omogućava? Vi ste i tu, šta mi možete? Mi imamo jedan vrlo komplikovanu situaciju po tom pitanju, odnosno minimum procesa rada. Međutim, mi nismo krivi što taj minimum procesa rada prethodnih 7-8 godina nije usvojen, već je kriv poslodavac, odnosno Ministarstvo prosvete. Mi ćemo predložiti, sami ćemo da napravimo minimum procesa rada i da pozovemo prosvetne radnike kao što je uradio Telekom i kao što je uradila Pošta. Ni oni nisu imali minimume procesa rada, pa su ušli u štrajk i na kraju inspekcije rada i država rekla niste vi krivi, kriv je vaš poslodavac i poslodavac je onda navrat na nos Agenciji za mirno sprečavanje radnih sporova slao urgencije da se uspostavi minimum procesa rada. Dakle, mi ćemo da uđemo. Da li će to biti totalna obustava nastave ili neki štrajk sa određenim minimumom procesa rada, o tome ćemo se dogovoriti. U svakom slučaju, to će da bude jedan nepopularni metod, vrlo nepopularan, ali metod koji je praktično iznuđen. Dakle, dovedeni smo u situaciju da nemamo šta dalje da tražimo u pregovorima sa socijalnim partnerom koji nas jednostavno ne poštuje, koji kaže baš nas briga za vas, baš nas briga za prosvetne radnike, baš nas briga to što je ova branša decenijama urušavana, što je stavljana na marginu društva i sad se to nastavlja. Dakle, bez obzira što su bila puna usta priče i obećanja, mi ćemo za prosvetu da uradimo ono i da prosvetnom radniku vratimo dostojanstvo i da je prosveta važna i tako dalje i tako dalje. Mi sad zaključujemo, prosveta je tu i dalje tretirana kao potrošačka jedinica koja troši, a ništa ne proizvodi. E pa, kad shvatimo da prosveta proizvodi budućnost ove zemlje, kad shvatimo da prosveta proizvodi buduće kadrove koji treba da upravljaju ovom zemljom, tad će biti bolje čitavoj zemlji. Ne samo prosveti, nego prosveta će da... Vi bi mogli sad o problemima u prosveti, dovoljno nam govore rezultati naše djece. U kakvom je stanju
naše obrazovanje. Pa evo, ovo nas i dešava ovako zato što prosvetu shvatamo kao potrošačku jedinicu, kao nekoga koja je nebitan, koja je na margini. Priča kako limiti potrošnje i ne znam šta li što to ne pitaste ministarku ili ovo predlažem vas da je pitate. Kako su to smjernice prekršene kod fonda PIA za preko 120 miliona u odnosu na projektovane, a u prosveti ne smiju da se prekrše za 18 miliona. Kako su to prekršene smjernice kod budžetske rezerve za 30 miliona, a u prosveti ne smiju da se prekrše za 18 miliona. Ne da se prekrše, nego da me ne shvatite pogrešno, nego da se ispoštuje potpisano. Dakle, oni kad hoće, oni krše smjernice, krše limite potrošnje, nikome ne odgovaraju, nažalost, po tom pitanju. I tu treba pitati ministarku, ali ona sumnja da će moći o tome da vam priča ili prenijeće priču na premijera i na njegove savjetnike. Ko će da snosi posljedice ukoliko vi od, to dođe januara kraja, kad počinje drugo polugodište, 22. 22. 23. Krenete u generalni štrajk? Pa ja vam rekao, ovo je iznuđeni potez, ovo je jedan potez davljenika koji ne može dalje. Ne pitamo se ko će da snosi posljedice kad krenemo da tužimo masovno 15.000 tužbi i kad budu milionske odštete advokatima, odnosno troškovi za advokate i za sudove. Ko će o tom novcu da brine? Da li će neko da snosi odgovornost tu? Da li će premijer da se zapita i da kaže možda sam ja kriv za ovo? Da li će premijer možda tada reći ja podnosim ostavku? Možda nema novca, možda je to... Evo, ja vam rekoh prije, budžet u odnosu na prošlu godinu je uvećan za 500 miliona eura. To je za 16% i više, a naše uvećanje je 10%, koje je već dogovoreno. Dakle, s jedne strane možete da ga podignete za 17%, za skoro 500 miliona u odnosu na prošlu godinu, a kad je prosveta u pitanju, tu smo vrlo štedljivi, to kažemo nema. Hoćete li biti istrajni u ovome? Pa evo, trudit ćemo se. Trudit ćemo se, da je do mene situacija, stvar bi bila vrlo riješena, ali nadam se da prosvetni radnici će imati jedinstvo prijeko neophodno, da budemo istrajni, da dobijemo samo... Hoćete inicirati još neki sastanak, tražiti, pozvati nadležno ministarstvo? Evo, i ova emisija može da posluži kao sastanak. Jedan smo imali sastanak s ministarkom za evo mjesec i pol, kako je ona... Šta joj vi jutro se evo poručiti? Imate prostor medijski? Ministarko, još imamo prostora da ovo riješimo, samo da se vratimo u okvire zakona i ništa drugo od vas ne tražimo. Evo, bio je prilog prije sa gospodinom Govčevićem i to smo pričali na prošlom sastanku s njom i da kažem da smo sa starom vladom pola koraka nam je nedostajalo da riješimo ovaj prevoz i ne samo za one koji putuju iz opštine u opštinu. Šta se desilo? Desilo se to da eto smo imali opstrukcije u nižoj administraciji u staroj vladi koja nije htjela da odradi administrativni dio i tako dogovor je bio da se to radi pri samom kraju. U svakom slučaju tad nas je jedan savjetnik u ministarstvu koji nam je to i opstruirao savjetovao, to će vam nova ministarka dati bez problema, ubijeđen sam. Evo, nova ministarka... Sve to meni se čini bilo nekako na obećanjima bez potpisa. Vidite, mi Bojana imamo potpis, ali nam ne valja ni potpis. Jeste, ali se isto kaže, može da se razmotri. Opet, ali nije razmotreno, Bojana. Ne da nije razmotreno, nego niko nije zvao da nam makar sugeriše, možda ćemo razmotriti. Pa trebali sad... Evo, pošaljite poruku da vas pozovu da razmotrite. Šaljem, upravo mi šaljamo prethodnih dana poruku čitavoj Crnoj Gori da nas sasluša i da nas čuje. Još jednom za kraj, ukoliko ne razmotrite, ne pozovu vas, jer ima još vremena do usvajanja, sve dok se ne usvoji, šta će sindikat prosvjeti, odnosno kako će izgledati prvi školski dan u drugom polugodištu? Pa počeće štrajkom. Počeće štrajkoma o modelima i detaljima, tek ćemo da se dogovorimo. Ne možemo taj štrajk s ulice da pravimo i tek onako, moramo i papirološki da ga pripremimo. Ne smijemo da rizikujemo ni jedno radno mjesto u Crnoj Gori. Ne smije, predsjednik sindikata neće dozvoliti da iko dođe makar u situaciju da mu direktor priprijeti, možeš možda dobiti otkaz. Ne, pripremit ćemo ga na pravi način i kako treba. Očekujete li da će jutra direktori, a kad pozovete na štrajk,
Je li ima toga danas u crnogorskim školama? Možda manje. Ipak mi pomalo osvajamo slobodu i neke demokratije dolaze i ovome. Zaista čudi, hoćemo u Evropsku uniju, puna su nam usta Evropske unije, sami ovdje kršimo granski kolektivni ugovor, kršimo jedan zakon praktično. Očekujemo i direktori, očekuju ovo uvećanje i oni nas pitaju, neki javno, neki tajno, šta će sindikat da uradi i da li možemo da se izborimo. Ovo nije borba samo za članove sindikata, ovo je borba za sve prosvetne radnike. Sljedeće sedmice, dakle, protest, najvjerojatnije srijeda, ali obavijestit ćete kad i tačno, ispred vlade, je li tako? Najvjerojatnije ispred skupštine. Mi vam želimo da svoje zahtjeve ostvarite. Hvala vam.